U svečanoj sali opštine Bogatić u petak 18. septembra održana je konferencija na kojoj su mediji i javnost upoznati sa postignutim rezultatima na projektu Efikasno upravljanje javnom imovinom, iskorak ka bržem razvoju naših lokalnih samouprava, koja je opština Bogatić sprovodila u saradnji sa partnerskim opštinama Vladimirci i Mali Zvornik. Projekat je realizovan u okviru programa Exchange 5, koji finansira Evropska unija, sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština kao implementacionim partnerom. Telo za ugovaranje svih projekata grant šeme je Ministarstvo financija, odnosno Sektor za ugovaranje i finansiranje programa i sredstava Evropske unije. Tim povodom prisutnima su se obratili predsjednik opštine Bogatić Milan Damjanović, generalni sekretar Stalne konferencije gradova i opština Đorđe Staničić, načelnica opštinske uprave Vladimirci Slavica Mirković, predsjednik opštine Mali Zvornik Zoran Jevtić i menadžerka projekta Danijela Jović, dok je moderator događaja bila koordinatorka projekta Ivana Rakočević. Konferenciju je otvorio predsjednik opštine Bogatić Milan Damjanović, koji se u svom uvodnom obraćanju, pored navođenja konkretnih rezultata koji su kroz ovaj projekat ostvareni u opštini Bogatić, osvrnuo i na početne korake i motive za njegovo pokretanje. Ovo je drugi po redu projekat koji opština Bogatić sprovodi kroz Exchange program. Tačnije, bili smo dobitnik projekta u još jednoj fazi ovog programa, zaključno sa aktuelnim Exchange 5 programom. Opština Bogatić kroz predloge projekata u okviru grant šeme Exchange 5 sa jedne strane prepoznala je šansu da kroz partnerski projekat ispuni svoje zakonske obaveze koje se odnose na popis i upis imovine u javnoj svojini, ali i da sa druge strane uspostavi temelje za efikasnije upravljanje imovinom kojom raspolaže u budućnosti. Odatle se rodila ideja da se, zahvaljujući prethodno dobroj saradnji sa opštinama Vladimirci i Mali Zvornik, ove tri opštine Mačvanskog okruga projektno povežu i tako pokušaju da reše probleme i znatno unaprede postojeće stanje u oblasti upravljanja imovinom. Ovaj projekat za nas je, po svemu onome što smo zajedničkim snagama uspjeli da ostvarimo tokom njegove realizacije, bio veoma uspješan i vjerujemo da ćemo u tom pravcu nastaviti da radimo na nekim novom budućem projektu. Provođenje jednog ovakvog projekta za opštine Bogatić, Mali Zvornik i Vladimirce predstavlja odličnu referencu i svakako podsticaj da dalje rade na privlačenju sredstava iz IPA fondova kako bi na taj način obezbedili sredstva za unapređenje stanja i u drugim oblastima lokalnog ekonomskog razvoja. Na kraju upućujem veliku zahvalnost Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave i Stalnoj konferenciji gradova i opština koji su nam tokom realizacije ovog projekta kontinuirano pružali nesebičnu podršku i doprinijeli da se projekat uspješno završi. Hvala. Hvala predsjedniku opštine, gospodinu Damjanoviću, što je prihvatio da bude domaćin, koleginici iz Vladimiraca koja je došla ovde da bude sa nama, i gospodin Zarić, koliko znam, je tu negde. Jevtić, ali će i on da nam se pridruži. A šta reći, ovo je sad jedan period završnih konferencije u okviru Exchange 5 programa. Pogotovo je interesantan ovaj deo za sve nas, a to je ovo pitanje upravljanja evidencije javne imovine u opštinskom vlasništvu. Naime, mnogi od vas verovatno znaju da je problem uočen u vreme kad je donet zakon o javnoj svojini, da se nije baš tačno znalo šta je čije, šta je državno, šta je opštinsko, da nije, evo čuli smo, popis urađen, da se nije znalo gde se šta nalazi, kolika mu je vrednost, da li treba da se ozakoni ili ne. Znači, bilo je mnogo dilema, u centralnom registru nije postojala prava evidencija, bio je problem, jer možete zamisliti, kad je ovoliki broj objekata i parcela bio samo ovde u Bogatiću, koliko je u celoj Srbiji, bio je problem masovne migracije podataka do kojih se dođe kroz ovakvu jednu aktivnost. To je urađeno uz dosta velike napore, ali uz zaista dobru saradnju sa ljudima iz
Republičke direkcije za imovinu, mi i naravno oni softveraši koji su nam omogućili da se sve ovo dogodi. I mislim da je ovo dobar način kako možemo svi zajedno da pokažemo da smo dobri domaćini. Naime, često smo imali priliku da čujemo državnog revizora da zbog toga što je opština svoje budžetska sredstva ulagala u neke objekte, a nije imala dokaz da je njeno, pa je to stavljeno kao primetba na prilikom inspekcijskih nalaza državne revizorske institucije, sada će ta situacija da praktično da prestane svuda gde je ovaj posao urađen, a vidi se da je u velikom broju gradova i opština urađen, i da ćete svi vi zajedno moći da svoja budžetska sredstva na jedan sasvim drugačiji i legalan način upotrebljavate za unapređenje imovine koje je u vašem vlasništvu. I to je jedan od velikih pomaka u našem radu, jer sada postoji mogućnost da se ta sredstva ulažu na odgovarajući i pravi način. Putem ovog projekta učinjen je veliki korak ka upisu javne svojine opštine Vladimirci i migrirani podaci u Republičku direkciju za imovinu, nabavljena oprema i softver za dalje rad novoformiranog radnog tima na poslovima opštinske javne svojine. Zahvaljujem se partnerskoj opštini Bogatić kao nosiocu projekta i opštini Mali Zvornik, koji su kao i mi učesnici projekta i koji su prepoznali potrebe opštine Vladimirci u realizaciji ovog ogromnog posla. Zahvaljujem se Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave i stalnoj konferenciji gradova na pruženoj financijskoj pomoći u ostvarivanju istog. Mogu samo da napomenem da su u toku trajanja projekta ostvareni rezultati bolji od planiranih, što je zasluga svih učesnika i radnih timova partnerskih opština. Hvala vam. Sigurno je ovo velika stvar, pogotovo za male opštine, gde je započet, da kažemo, taj postupak. Mi svi znamo da po zakonu javne svojine to je kraj godine, ako nešto se ne izmijeni, tu mora da se završi ova priča. Sve opštine imaju problem, evidentno, oko te svojine, i mi smo na neki način započeli, da kažemo, tu priču, i još ovo nekoliko mjeseci nama, bar govorim za opštinu Mali Zvornik, predstoji još veliki posao, ali ovde se bar videlo kako to treba da se radi na neki način i odrađen je za jedan broj tih objekata. Tokom svog izlaganja menadžerka projekta Danijela Jović prisutna je upoznala sa činjenicom da su opštine Bogatić, Vladimirci i Mali Zvornik uspostavile posebne opštinske organizacione jedinice za upravljanje imovinom, sistematizovale nova radna mesta za imovinsko-pravne poslove i donele niz propisa u skladu sa važećom zakonskom regulativom kako bi omogućile održivost rezultata i nakon završetka projekta. Također spomenula je da je sprovedena edukacija lokalnih službenika i popisivača za popis i vođenje evidencije objekata i zemljišta u javnoj svojini opština, nabavljena, nadograđena i instalirana računarska oprema i softver za upravljanje imovinom u ove tri opštine. Pored ovoga, prisutni su mogli čuti da je, zahvaljujući ovom projektu, kreirana evidencija o kompletnoj nepokretnoj imovini koju opštine poseduju, uključujući proveru fizičkog stanja objekata na terenu i procenu tržišne vrednosti za 110 objekata i 100 parcela u javnoj svojini. Odatle smatram da upravo ovakvi programi i projekti su izuzetno značajni sa aspekta malih i nerazvijenih opština, jer predstavljaju priliku i način da se one izbore u konkurenciji sa velikim lokalnim samoupravama za dobijanje finansijskih sredstava iz predpristupnih fondova Europske unije sa jedne strane, ali i sa druge strane da im se pruži stručna podrška u unapređenju stanja u određenim oblastima. Kada je u pitanju ovaj projekat, to je oblast efikasnog upravljanja imovinom jedinica lokalne samouprave, a kontinuiranu ekspertsku podršku pružao nam je i dalje pruža stalna konferencija gradova i opština i naravno kolege iz Ministarstva državne uprave koje su radile sporadični monitoring naših aktivnosti. Jović se pohvalila i rezultatima koji se odnose na upis podataka o opštinskoj imovini u centralni registar koji vodi Republička direkcija za imovinu, dok je za ukupno 18 nelegalno sagrađenih objekata javne namene u Bogatiću, Vladimircima i Malom Zvorniku pokrenut postupak ozakonjenja. Ovi rezultati svakako govore u prilog činjenici da smo projekat uspješno sproveli, da smo premašili gotovo svaki indikator koji smo postavili projektom,
i svakako da možemo da budemo zadovoljni postignutim, iako naravno nije bilo uvek lako. Prosto često smo se suočavali sa brojnim izazovima, problemima koje ova oblast prosto nosi sama po sebi, kao i komplikovane procedure koje sprovođenje ovakvih projekata nose sa sobom. Međutim, uspeh je svakako, ovaj uspeh je potvrda onoga što sam ja rekla na samom početku, a to je da male lokalne samouprave itekako mogu uz dovoljno napora i truda da se izbore sa ovim projektima koji se finansiraju, kompleksnim projektima koji se finansiraju iz predpristupnih sredstava Evropske unije. Zahvalila bih se svima na pažnji i naravno prisustvu, zahvalila bih se i stalnoj konferenciji i naravno gradova i opština u svu podršku za sprovođenje ovog projekta i doprinose da on bude jedna uspešna priča. Hvala. Konferencija je organizovana uz poštovanje svih obaveznih mera koje se odnose na sprečavanje širenja, suzbijanje i smanjenje rizika od zarazne bolesti COVID-19.